Rock spektakl u klubu Kabinet. Četvrtak 21. decembar, gostuju 357, promocija novog albuma Drži tu baklju. 20 godina prijateljstva Banja Luke i grupe 357 i dalje traje u klubu Kabinet. Informacije na telefon 065 008 333, 065 007 333. Četvrtak 21. decembar, cijena ulaznice 10 maraka, pretprodaja u kafe baru News.